Uvlačenjem Rusije u spekulacije da podržava planove za razgraničenje koje plasira Priština, nepriznato Kosovo pokušava da jednim udarcem ubije dve muve, omekša stav Amerike plašeći je širenjem ruskog uticaja i omane međunarodnu javnost po principu krilatice. 100 puta izgovorena laž postaje istina. Raznorazne fantomske verzije o razgraničenju Beograda i Prištine koje ovih dana plasiraju kosovski mediji dosegle su kulminaciju sa tvrdnjom da njihova ideja podržava Rusija. Do čega Kosovo trebaju spekulacije da Moskva podržava njihove planove? Bivši ambasador Ujedinjenih nacija Vladislav Jovanović kaže da je Albancima, ali Amerikancima jasno da što god radili ili uradili ne mogu da prođu kroz Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija bez pristanka Rusije. Čak i da mi pristanemo na nešto što nije u duhu našeg ustava i rezolucije 244, Rusija neće biti dužna da to podrži u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. I to je Moskva jasno rekla, da će podržati ono što Srbija podrži, ali u okviru zakona Srbije i rezolucije 244. U suprotnom, nikakav sporazum Kosova i nas ne bi mogao da omogući prolaz Kosova Ujedinjenih nacija, objašnjava Jovanović. Sagovornik objašnjava da su Albanci i tekako toga svesni i da zbog toga nabacaju razne smicalice praveći šumu da se ne bi videlo drvo. Računaju valjda da će to da zbuni Ruse ili da ih navede na neki pogrešan korak. Sa druge strane, vrše pritisak i na nas i na našu javnost da stvari izgleda što zapetljanije i nejasno kuda se ide i šta će biti konačna sadržina tog eventualnog kompromisa. Ide se na to da javnost Srbije bude smlaćena i zbunjena svim tim spekulacijama, navodi Jovanović. Sve to je, zaključuje Sagon, taktička igra koja ima za cilj da se stvori što veća neizvesnost, kako u Srbiji, tako i u Rusiji. Prema njegovim rečima, Priština se toga nije sama setila, već u tome ima i podršku Zapada. Analitičar Dragomir Anđelković saglasan je da ovakve igre prevazilaze potencijale Prištine. Dakle, cilj je da se stvori predstava da je Rusija uključena u celu priču i da ona zagovara nekako rešenje. Time se na zapadu plaše krugovi u kojima je rusofobija vrlo razvijena i to treba da ih upozori da je Rusija krenula u neku ofanzivu, jer Prištini to treba pre svega da bi omekšala pritisak američke administracije okupljeno kod Donalda Trumpa i nekih evropskih centra moći koji polako dižu ruke od Kosova. Ovdje se radi o uvlačenju Rusije u rat koji se odvija na zapadu između suverenista i neoliberala, navodi Anđelković. Sagovornik kaže da nema sumnje da Priština sve što radi, radi po nalogu određenih zapadnih centara moći koji su uvezani s određenim evropskim vladama koje polako gube lidersku poziciju. U tom kontekstu, neoliberali i američka duboka država povezani sa Prištinom stvaraju percepciju da se radi o jačanju ruskog uticaja kako bi javnost svojih zemalja postakle da deluje što više antiruski i da produži podršku koju je Priština imala. To je prljava, ali providna igra koja je iracionalna. Sa malo argumenata to sve može da se pobije, jer potpuno je smešno da Rusija stoji za Tačija i potpuno iracionalno da bi Rusija radila sebi na štetu i podržavala nešto što će posle omogućiti integraciju Kosova u NATO, objašnjava Anđelković. U spekulacijama koje ovih dana konstruiše Priština o razgraničenju sa Beogradom otišlo se tako daleko da je čak Edi Rama, albanski premijer, koji izjavio da je Kosovo deo Albanije, povezao realizaciju pregovaračkog plana Beograda i Prištine sa korekcijom granica, tako da je ispalo da će Moskva to da aminuje. Rusija to naravno oštro demantovala. To nije isprečilo dalja spinovanja, pa je tako nemački list Frankfurter Rundschau izneo detaljan plan o razgraničenju Beograda i Prištine, po kome će se u albanskoj Valoni izgraditi mornarička baza za NATO, u albanskom gradu Kučevu vazduhoplovna baza, da će autoput kroz Srbiju, takozvani koridor 10, biti stavljen po međunarodnu zaštitu. Posle nemačkog lista Frankfurter Rundschau, koji je objavio navodni plan o podeli Kosova koji su saglasili Evropska unija i Sjedinjene države, danas se u prištinskoj štampi pojavio sličan tekst uz tvrdnju da iza takvog plana stoje Sjedinjene američke države, Francuska i Rusija. Beta Sot piše da su Washington, Pariz i Moskva pripremili sporazum o karakteru prijateljstva i dobrosusjedskih odnosa između Beograda i Prištine koji bi navodno trebao da se potpišu u periodu 28. juna do 13. jula ove godine. Kako tvrdi taj prištinski list, pozivajući se na agenciju Preševo Jon, sporazum ima 22 tačke i predviđa priznanje i ulazak Kosova u Ujedinjene nacije, zatim izmjenu granica, kao i poseban status za srpske svetinje na Kosovu, a Srbiji se obećava ulazak u Evropsku uniju 2021. ili 2022. godine. Prema Bota Sot, u prvoj tački tog teksta piše da bi, na kraju usvajanje sporazuma, dve strane potpisale traktat od prijateljstvu i dobrosusedstvu, a u tački 2, da obe nove države sa novim granicama uzajamno se priznaju i istovremeno postaju članice Ujedinjenih nacija.
List piše da je prema navodnom sporazumu zapadna granica između dve države išla celom uzdužnom linijom jezera Gazivode sa kosovske strane na liniji Vitkoviđe, Brnjak, Rezale, Kovač, Zubin potok, a na srpskoj strani deo iznad Zubinog potoka do sadašnje granice. Tačka 4, kako piše, predviđa da Srbiji pripadne teritorija na liniji Zubin potok, Zubče, Zvečan, Žeronica, Banjska, Vuče, Leposav i Zemanica. Za Kosovsku Mitrovicu se tvrdi da se ujedinjuje i dobija status slobodnog grada na period 35 godina, a ne više od 99 godina, i da obuhvata oblast sa granicama Zemanica, Dren, Cerej, Mađere, Stari trg, Bajgora, Veliki Čić, Koštovo, Zubče. Gradom će, piše u tekstu, upravljati predsjedništvo koje bi trebao da budu jedan Srbin i jedan Albanac, a jedno će odrediti Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija sa mandatom od 5 godina. Grad bi također imao svoju skupštinu sa 50 odbornika, pola-pola, i 5 stranaca koji imenuje strani administrator. Grad će imati svoj budžet, policiju, lične karte i pasoše, dok će NATO biti zadužen za bezbednost. Euro će biti valuta koja će se koristiti. Prema Botisot, tačka 8 predviđa da je Bujanovac dobije status specijalnog distrikta za narednih od 35 godina, ali ne više od 99 godina, sa teritorijalnom linijom Božinjevac, Žuželjić, Srpska kuća, Davidovac, Ristovac, Karadnik, Rakovac, Veliki Trnovac, Končulj, Lučane, Neslace, Borovac, Somoljice. Grad bi imao predsjedništvo od 3 člana, skupštinu 30, pola-pola i 3 stranca. Policija će biti multietnička, a budžet proporcionalno finansiran od strane Srbije, Kosova i Evropske unije. Dozvoljene valute bit će euro i dinar. Lične karte i pasoš imaće simbole Europske unije, ali građani mogu imati pasoše Srbije ili Kosova. Grad također dobija status slobodne carinske zone. Sa druge strane, Prešov bi, kako se tvrdi, potpuno ušlo u sastav Kosova sa sljedećom granicom: Slavujevac, Ljanik, Svinjište, Sebrad, Kuštice, Klenike, Trejake, Bogdanovac, Somoljica, Letovica. Vojna baza Jug u Cepotinu trebalo bi, stoji u tekstu, da postane američka baza, ali mešovita, koja će imati oko 1700 vojnika, od kojih su 50% Srbi i 50% Albanci, sa civilnim nadzorom i savjetodavnim statusom. Sa koridor 10, opet prema Botisot, predviđa se da ga 15 godina obezbeđuje NATO i da se s njim slobodno kreću sve strane. Tačka 10 predviđa da Srbija sredstvima Europske unije gradi novi koridor na liniji Davidovac, Ristovac, Krševica, Klinovac, Sveta Petka, Klenike, Starac i prelazi u Pelince, Severna Makedonija. Medveđa kao grad ostaje u Srbiji sa nekim selima. Kosovo bi trebao da pripadne Vrapče, Svirce, Siljarina, Stara Banja, Marovac, Tupale, Kapiti, a pregovara se još o Sijarinskoj banji i Retkocel. Prema Botisot, sporazum predviđa da strane potpisnice nemaju pretenzije na ratnu odštetu. U tački 13 navodi se da bi Trepča trebao da dobije specijalni status, stvarajući zajednički konzorcijum američko, francusko, rusko, kinesko kapitala u upotrebi 99 godina. Od prihoda bi 15% išlo Mitrovici i 35% Srbiji i 50% za budžet Kosova. U tekstu piše da hidrocentrala Gazivode postaje zajedničko srpsko-albanska imovina sa upravom po međunarodnim konvencijama. Investicije i tehničko upravljanje daju se engleskoj i nemačkoj kompaniji na 99 godina. Tačka 15 predviđa da električna energija dobijana odatle bude podeljena u odnosu 75% za Kosovo i 25% za Srbiju, zbog DAB i interkonekcija pod američkom, austrijskom i nemačkom upravom. Ostali modaliteti još uvijek nisu rešeni. Prema tekstu koji objavljuje Botasot, Pećka Patrijaršija i manastir Visoki Dečani dobijaju status ex teritorije, ex patrije. Bogorodična crkva u Prizrenu i manastir Gračanica dobijaju ekstra teritorijalni status na teritoriji Kosova. Ostale crkve i manastiri ostaju bez statusa. Udruženje srpskih opština na Kosovu formira se bez izvršnih ovlašćenja, već samo kao nacionalni savez za rešavanje problema sa vladom. Tačka 17 predviđa da svi granični prelazi između Srbije i Kosova budu integrisani sa jednim prolazom. U naredne tri tačke navodi se da će Srbija dobiti status članice Europske unije u periodu 2021-2022 godine, a Kosovo do 2030. Zatim, da je za Srbiju predviđena vrsta Maršalovog plana sa investicijama od 3,5 milijardi evra za modernizaciju infrastrukture i strateške investicije, a za Kosovo od 1,2 milijarde evra, kao da se od obe države očekuje da u roku 10 godina iz udžbenika uklone rasističku i uvredljivu terminologiju. Tačka 21 obećava da će penzije i osiguranja biti međusobno priznati i da će građani uživati propisana prava iz ovih oblasti u obe države. Ovaj sporazum garantuje Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija, Evropska unija i NATO, piše u posljednjoj tački, piše u tekstu.
Botasov tvrdi da se pregovara o još tri pitanja. Jedno je da Srbija želi da prizna Kosovo pod imenom Kosovo i Metohija za svoje lokalne potrebe, a Ujedinjene nacije će ga priznati kao Kosovo, mada traži da se upišu oba naziva. Drugo pitanje o kojem se pregovara je odredba da nijedna država nema pravo da se pridruži drugoj državi ili drugoj teritoriju naredne 99 godina. A treće, da se strane obavežu da jedinstveno glase Ujedinjenim nacijama određenim pitanjima za tehnička pitanja koja su još otvorena. Sve tačke sporazuma moraju da se okončaju do 15. maja 2019. godine. Konačni sporazum potpisat će se u periodu od 28. juna do 13. jula 2019. godine. Do kraja oktobra 2019. godine parlamenti obe države ratifikuju i menjaju svoje ustave. Potpuna primjena ovog sporazuma počinje 1. novembra 2019. godine, piše Bota Soto.